Pamučni kombinat Jumko u utorak je u ime potencijalnih investitora iz Turske posjetio suvlasnik konsultantske firme Tač Serhan Tekin, koji je s rukovodstvom razgovarao o mogućnostima investiranja u proces proizvodnje. Vranski kombinat je saopštio da je Tekin s rukovodstvom Jumka razgovarao o proizvodnim kapacitetima i mogućnostima plasmana robe na tržištu Turske i okolnih zemalja. U saopštenju se kaže da je Tekin kazao da je prijatno iznenađen svime što je video i da nije očekivao da će zateći za okružen proces proizvodnje koji daje brojne mogućnosti za realizaciju raznovrsnih poslova. Potencijalni investitori neće koristiti trenutnu situaciju u Jumku, već će svojim predlozima i stručnim kadrovima kojima raspolažu nastojati da unaprede postojeći tehnološki proces koji će dovesti do još boljih rezultata, dodao je Tekin. Na osnovu informacija konsultantske kuće TAČ, Kako je rečeno u Vranskom pomošnom kombinatu, poslovni partneri iz Turske će uraditi detaljnu analizu podataka, posle čega će i biti doneta odluka da li postoji zainteresovanost za investiranje u Jumko, odnosno za njegovu privatizaciju. Agenciji Beta je u Jumku rečeno da je Tekin tu kompaniju posjetio po preporuci srpskog premijera Aleksandra Vučića. Poljoprivredni proizvođači po novom pravilniku koji je stupio na snagu mogu dobiti posticaju u maksimalnom pojedinačnom iznosu od 5 miliona dinara za investicije u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Posticaji se daju za primarnu proizvodnju biljnih kultura, žitarica, industrijskog, aromatičnog i lekovitog bilja, povrća, voća, grožđa i cveća. Također pravo na vrstu subvencija može se ostvariti i za primarnu stočarsku proizvodnju mleka, mesa, konzumne ribe i meda i drugih pčelinjih proizvoda navedeno je u pravilniku čiji je tekst objavljen na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Najviši ukupni iznos posticaja po podnosiocu zahteva je 2 miliona dinara, nakoliko mogu računati oni koji bi da nabave novu mehanizaciju i opremu za navodnjavanje, opremu i materijal za zaštitu od bolesti, štetočina, grada i nepovoljnih temperatura, te nove priključne mašine i opremu za setvu, sadnju i berbu, kao i plastenike i mašine za pripremu proizvoda za tržište. Kada je reč o posticajima za podizanje konkurentnosti i dostizanje standarda kvaliteta, 2 miliona dinara mogu dobiti oni koji nabavljaju opremu za poboljšanje organizacije i efikasnosti stočarske proizvodnje i pripremu stočne hrane, opremu za smeštaj mlečnih krava, tovnih junadi, ovaca, koza, prasadi i živine, opremu za manipulaciju, separaciju i distribuciju čvrstog i tečnog stajnjaka. Poznati pisac Saša Aranđelović iz Babušnice predstavit će publici u Bosligradu svoj drugi roman Večnost u petak 10. oktobra od 18. časova u Maloj sali Doma kulture, rekao je za naš program direktor Narodne biblioteke Hristo Botev Asen Mihajlov. U svojoj novoj knjizi Saša traga za značenjem pojma večnosti, a za svoje stvaralaštvo inspiraciju pronalazi na planinama jugoistočne Srbije. Njegova prva knjiga Pogled sa visine je odmah nakon objavljivanja ušla u uži izbor za nagradu politikinog zabavnika. Aranđelović je elektrotehnički inženjer, živi i radi u rodnoj babušnici u Srbiji sutra, jutro vedro i sveže u kotlinama i dolinama sa maglom, tokom dana sunčano i još toplije. Duoće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevna od 21 do 26 stepeni. Narednih dana jutra će biti vedra i sveža u kotlinama, dolinama i na visravnima sa maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura narednih dana i preko 25 stepeni, a za vikend i početkom sljedeće sedmice ponegde i do čak 29 stepeni. Tokom sutrašnjeg dana u našoj opštini pretežno sunčano, vreme uz povremenu na oblaku, ali bez padavina. Jutarnja temperatura vazduha 7, najviša dnevna 20 stepeni. Povremeno će duvati severoistočni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.